الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Braćo moja draga, u konsultovanju sa našim organizatorima odlučili smo da zadnje predavanje, pošto imamo još oko heftu dana do Ramazana, da zadnje predavanje bude malo nešto o Ramazanu. Svakako, Ramazan je mjesec koji se svake godine ponavlja i svi mi o Ramazanu vjerovatno možemo držati predavanja, koliko smo čuli o tome hadisa, predavanja, pročitali knjiga, ali imamo dvije stvari. Prva stvar je Ramazan jednom godišnji i mnoge se stvari zaboravi, pa je lijepo da se stvari napominu. Imate hadisa od Božijeg poslanika, Saba kaže da ovu nisam čuo od poslanika 7 puta, ne bi vam to prenio. Ili da nisam ovo čuo 10 puta od poslanika, ne bi vam to prenio. Pa su asabi znali jedan te isti hadis 10 puta čuo od poslanika. Pa znači nima smetnje da se stvari napomenu. S druge strane, ja ću pokušati malo koliko mognem onaj to malo prilagoditi, da to bude na jedan malo novi neki način, da nešto bude malo i interesantno. Prva stvar, braću moja draga, počinjemo opet sa platformi, sa nuli. Sve ovo što uživamo je od Allaha. I ovi nijameti, i zdravlje, i Švedska, i novac, i iman, sve je od Allaha. I to smo jučer baš dobro podcrtali. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ Sve što imate od Allaha. Počinjemo sa ti, hajde da kažemo tački. Jedna od blagodati Allahovi prema ummetu Muhammedovom alejselam jeste to što im je učinio da žive kraći. Vidjeli ste sinu Šeha Safeta spomenuo vjerodostojan hadis da ummet ovaj živi od 60 do 70 godina, a malo je ljudi koji prebaci. Vi uzmite, Nuh alejselam je živio 950 godina i više. Da je Nuh alejselam samo svaki dan po jedan sevap uradio 950 godina, pomnoži sa 360 dana, to je zaista, imao je veću priliku. Ali mi, ovo je baš dobro da neko malo tamo djecu pripazi. Sajde malo prozor, ako može. Pa znači, braću moja draga, nama je Allah uskratio nešto. Učinio je da naš ummet živi kraći. Pa nam je uzvišeni Allah to nadomjestio da u kratkom vremenu možemo uraditi nešto čime ćemo prestići one koji su živjeli 900 godina. Primjera je toliko, namaz u Mekki 100.000 namaza. I odeš na hađ, budeš dole 10 dana, klanjaš 50 namaza puta 100.000, pa računajte da ja više ne moram matematiku danas koristiti. Ko posti dan Arefata, bit će im oprošteni prošli grijesi, budući grijesi, godinu dana. Ko posti dan Ašure, oprošteni mu prošli grijesi. Ko udjeli nešto, povećaje se 700 puta. Imate vjerodostojan hadis sa onim određenim ispunjenim uvjetima u danu džumi, ali ko se okupa, namiriše i sve sad po komentaru hadisa o kojim ja ne želim da ulazim. Ali kaže svaka stopa, šta? Ma jok! Godinu dana posta, sam stopa, hop, godina dana. I tako, pa znači ovaj ummet, Allah mu je dao nešto mnogo. Dao nam je jednu od stvari Ramazan. U Ramazanu je noć Lejletul Kadar, za koju Allah još jedan opet kaže u onoj suri koju mi znamo na pamet, Lejletul Kadar, noć samo, nije rekao mjesec Ramazan, noć Kadera je bolja od 1000 mjeseci. Kažu islamsku učenja, šta to znači? Pogotovo vi, alhamdulillah, u Švedskoj se toliko žalite, vi noć Lejletul Kadar provedete 45 minuta i ibadetu i elf šehr, 1000 mjeseci bolje nego da se ibadete u 1000 mjeseci. La ilaha illallah. I kaj ne velja nam u Švedsku i dugo postimo. Ali kratka vam je Lejletul Kadar. E, a nije bi da nam bude kratka i Lejletul Kadar i da još sati postimo. E, ne može paš. Moraš neđe leđa postaviti.
Lejletul Kadr, Allah Dželešanu kaže, je bolja od hiljadu mjeseci. Koliko još bolja, samo Allah zna. Ali evo da, Lejletul Kadr je ko hiljadu mjeseci. Provedeš jednu noć, se napregneš i provedeš u ibadetu, ko da se ibadetu, evo, hiljadu mjeseci. Zamislite, ali moramo biti, samo da dođemo do srži. Da vama neko ovdje kaže, jednu noć ćeš, bit ćeš negdje tamo neki security i nešto trebaš da ne spavaš jednu noć i paša ideš u penziju do kraja života. Ima li neko ko bi rekao neću? Aj Allah, penzija će biti 1000 eura. Op. I živiš 30 godina. Ljudi, mi bi se ubili između se ko će to biti. Allah Dželešanu kaže, noć Kadera je bolja od 1000 mjeseci. Ali, ko vjeruje u Allaha, ko vjeruje u sudnji dan, ko vjeruje da će tamo to naći. Mi inače volimo, onaj, pošto slabo imamo sabor, mi volimo, gdje ti nama isplati na Dunjaluku, daj nam penziju, daj nam eure, daj nam zelenbače, a tamo ako Bog da snaćemo se mi, mi smo inače snalažljivi, kako smo se na Dunjaluku snašli, tamo ćemo nekako. Džabaj, to se odnosi i na mene, vjerujte. Ja sam to navodio primjer, zamisli da nama neko dođe danas i kaže, za svaki zikr imaš euro. Kad god rekliš subhanallah, euro ti u ruku. Mi ne bi, mi bi znači, onaj koji je tri puta dnevno išao u WC, on kaže, ja sad više ne idem u WC, jer se u WC ne mre zikrit. Ja ću to pokušati jednom dnevno da idem u WC. Ne bi on selam imao tebi kad nazvati, on kaže selam, ali on kaže, moj paša, pa zikri, mala te uputio, nemam kad, sad što mi selam nazva, moram ti reći alijek mu selam. Vi koliko se izgleda, alijek mu selam. Tri put mogu reći subhanallah. I 3 eura čopim. Ali kad se ti subhanallah naplaćuju, gdje? Na ahiretu, gdje ti meni frendicu moju, gdje si, sestro, adi iz dana da ti pošalje. To je. Hajde se vratimo ponovo vam u Ramazan. Pa je, braću moja draga, Allah Dželešanu podario ovom ummetu da u kratkom periodu mogu zaraditi i zaslužiti mnogo, mnogo. Imamo dosta primjera. Imamo, znači, namaz u Mekki, namaz u Medini. Posti 6 dana mjeseca Ševala nakon Ramazana, ko da si postio cijelu godinu. Znači, to su, braću moja draga, blagodati, to su nijameti i tako dalje. Imate zikrova, neki še i Safe spominju, neki smo mi spominjali, znači, korektni to i to, bit ćemo oprošteni u grijesi, makar imao grijeha kao morske pjeni. Korektni 100 puta la ilaha illallah do kraja, ko da je oslobodio 4 roba. Znači, što znači 4 roba? I tako dalje. Tako da, ovom ummetu je Allah Dželešanu podario da u kratkom vremenu mogu uraditi mnogo. U Ramazanu na 3 načina možemo zaslužiti Allahov rahmet i njegovu milost i oprost grijeha. Imate ona 3 vjerodostojna hadisa, Boži poslanik kaže, ko isposti Ramazan vjerujući u Allaha, nadjeći se njegovu nagradu, bit ćemo prošteni grijesi. Ko provede Ramazan u kijamu, men kame, ko provede? Znači da je svaku noć išao na teraviju, klanio jaciju, eto još malo usto na fili, na njega se može reći da je proveo u Ramazan u kijamu. Ko provede Ramazan u kijamu, vjerujući u Allaha, vjerujući da će ga on za to nagraditi, bit ćemo oprošteni grijesi. Ko provede noć Kadera u ibadetu, bit ćemo oprošteni grijesi. Znači, imaš dug, znam da nema niko od vas dug, ali evo, ima neko dug od nas 10, 20, 30 hiljada eura i kaže čovjek, evo noćas mi nešto radne k uslugu, pričuvam firmu od akšama do sabaha, jaš si taj dug halalt. Kažeš njemu, jel moram biti na glavi ili na nogama, na čemu ću biti? Pa kažu, na nogama paša budiš samo, ma paša, pa grlio bi ga, ljubio. Allah poslanik kaže, ko provede noć Kadera u ibadetu, vjerujući u Allaha, nadajući se njegovoj nagradi, Allah će mu oprostiti grijehe. Svi oni dugovi koji imaš tamo, oprošteno. A pazite kako je lijepo to. Nije ibadet jedan, kaj, moraš biti samo, sjedi, zikri, uči Kur'an, veličaj Allaha Dželešanu, sve su to ibadeti. Malo klanjaš, malo legniš, malo učiš Kur'an, malo zikriš, ha?
Eto, to je to. I oprošteni grijesi. Pričao sam ja, iako je taj hadis malo poznat, ali ja sam ga spominjao, ali eto za možda neke koji ga nisu čuli. Hadis je bilo živi u nađe se vjerodosti lancem predoslaca, kao što kaže Šejh Albani. Kaže, za vrijeme Božijeg poslanika su bila dva ashaba i zajedno prime islam. Ali jedan od njih je bio puno više imao entuzijazma. Ono uvijek se od ovog drugog oskaku, više ibadetio, više se trudio i toliko se trudio da ošao u borbu na Allahom putu i poginuo ko muđahid na Allahom putu, ko šehid. Ovaj drugi je nastavio živjeti nakon njega i nakon godinu dana umri. Nije poginuo ko šehid, umru. I Talha koji prenosi taj hadis kaže, nakon što je ovaj umro, ja sanjam san. Sanjam sebe, kaže, sa tom dvojicom ljudi i kaže, sanjam da smo pred dženetskim kapijama. I iziđe, kaže, neko iz dženeta i kaže onome što je umro, nije poginuo ko šehid. Vi znate da nema bolje smrti u islamu čehidske. To moramo oko toga biti jasni. Kaže onome što je umro, kaže, ajde, došao je red na tebe u dženetu. Pa je prošlo kad je malo vremena, kažu onome sad što je poginuo ko šehid, e haj sad i ti. A kažu Talhi koji tu usnu, kažu ti se vrati, tebe još nije vrijeme. I on ustane i počne pričati taj sam po Medini. Mako, gdje koga sretni, kaj sanju sam tu dvojicu tako. Ljudi su te snove doživljavali ozbiljno. I ljudi odmah postalo čudno, kako onaj prvi prozvan, on umro, ovaj umro ko šehid. Bilo je logično da zovnu prvo šehida, pa ovoga. Čudili se. I dođe ta priča do poslanika. Ovo je nama bitno. Sa to što je san, mi na osnovu snova ne smijemo graditi propise, ali smijemo na osnovu hadisa. Pa je taj san neko ispričao poslaniku. Kaže Allah poslanik, jel se vi sad nešto vam kao čudno? Pa čudno nam Allah poslanče. Poslušajte šta kaže. Zar kaže, nije ovaj živio nakon ovoga godinu? Ne 60, ne 70, ne 2, godinu samo. Kažu, jest. Zar, kaže, nije u toj godini doživio Ramazan? Pa ga ispostio, kažu, jest. Zar nije, kaže, u toj godini koliko je seđdi učinio namaza? Kažu, jest. Između, kaže, njih dvojice, ovaj šehid, ovaj sam živio godinu dana, kaže, između njih dvojice, kaže, koji između nebesa i zemlje. Eto. To smo mi, eto sad mi to imamo. Da ljude koji su poginuli u ratu u Bosni, ginuli, dali živote šehidi, mi nakon njih doživili 20 Ramazana, ne jedan koji nas sad čeka, imamo priliku da profuramo ljude koji su dali život na Allahovom putu. Pa je Ramazan zaista, zaista, zaista velika prilika. Ja vas razumijem, ja zaista živim probleme koje i vi živite. Ali pokušajte, braćo moja draga, svoj život organizirati. Sebe, svoju dječicu, svoje supruge. Pokušajte, ako ikako možete, uorganizirati da u zadnjih 10 dana Ramazana uzmite godišnji, da budete slov. 10 dana. U tih 10 dana, ako svaku noć provedeš u ibadetu, ti se smiješ zaklijest da si potrefio Lejletul Kadar. Jer Božji poslanik kaže, noć kadera je u zadnjoj trećini. I to u neparni, ali evo nećemo mi ići u neparni. Daj ti mi da je ona u zadnjoj trećini. Zadnjih 10 dana ako provedeš svaku noć u ibadetu, eto vi imate 45 minuta da provedete u ibadetu. Dok sazikriš večernji jutarnji zikr, dok proučiš ona jedan džuz koji dnevno treba da proučiš hatmi, uči sehur. Sehur je ibadet, iftar je ibadet, jacija je ibadet, akšam je ibadet. Ti si, Lejletul Kader, potrefio, cijelu noć si bio u ibadetu. I ne treba ti ništa više. Pa oni koji mogu imaju mogućnosti da utječu na svoj, hajde da kažemo, posao, uzmite, Allah vam dao svako dobro, zbog vašeg ahireta, uzmite godišnji ili napravite neke zamljene rokade da vam ti 10 dana, pogotovo 10, ko može uzeti mjesec svakako, ko može otići u Meku, alhamdulillah, ali 10 dana, 10 dana, ti 10 dana, tu treba da vam bude, braću moja draga, zlato, dijamanti, dukati, to je nešto što se iščekuje, to je nešto što se priželjkuje, to je nešto za što se živi, to je nešto što se planira. 10 dana Ramazana. I zato nas je Allah počastio smo mi već sad tu i da, evo imamo sad 7 još dana, 8 ili 6 manje ili više, imamo da napravimo sebi lijepo raspored i do početka Ramazana, a pogotovo do zadnje trećine. I zato jesu ovi dersovi
insan se ono nekad malo ugafleti, malo, pa vjerujte meni, neki dan sam ja objavio u Facebooku kao još 27 dana do Ramazana. Isto sam ga jučer postavio. Evo ga, danas još hefta. 20 dana ovako. Pa je dobro da čuješ neki ders i da ti neko kaže, halo, jesi svjestan šta dolazi? Nemoj biti nespreman. Ovo je sezona. Sad ako to uhvatiš, uhvatiš. Dobro. Nakon toga, čovjek treba da zna, braćo moja draga, i tu smo danas rekli, a sad ćemo povezati samo sa Ramazanom, mi imamo dva najveća neprijatelja. Imamo neprijatelj našu dušu koja se manifestuje kroz strasti. Vidite, što čovjek bogatiji i što se bolje hrani i što svega ima, sve više ziva. Svega više teško sputat. I imamo šeitana. Pa je Allahov rahmet i Allahova milost, kako god hoćete, da je nama u tom mjesecu Ramazanu olakšao borbu protiv dva najveća neprijatelja, sve kako bi mi što bolje taj Ramazan iskoristili. Znači, neko ti kaže, evo imamo sad maraton, trčimo, ok, ali kaže, mi organizatori smo se potrudili, put je dobar, na svako 100 metara imaš čašu vode da se napiješ, imamo tu hitnu pomoć koja da se šta desi i da će ti nekći, sve smo ti da ti to lagano istrčiš. Mi u Ramazanu imamo dva problema. Imamo strasti, imamo dušu i imamo šeitana. Što se tiče šeitana, kaže Allah poslani, kada nastupi prva noć Ramazana, šta se dešaje? Otvori se dženecka vrata. Alhamdulillah. Zatvori se džehennemska, što aludira da je to vrijeme kad će mnogi u džennet, a neće niko ulaziti u džehennem. I povežu se, kaže šeitani, u lance. Pa ti Allah olakšao, evo, jedan neprijatelj, Allah ti ga riješio. Drugi neprijatelj, ti ga rešaješ, ne jedeš. Gladan si. Ti paša kad si gladan, vidjeli ste čovjeka kad je gladan? Nema više, paša njemu nije niruće. Ti dođeš pred iftar, ma ne, mora pre tebe hodat reklama kakva hoće, ti eventualno ako ispratiš pogledom, to je najveći grijeh koji moraš počiniti. Pa si umanjio strasti, umanjio si ti, ja sam to govorio braći, mi imamo ni naše neženja i sad imaš Red Bull, imaš ovo, imaš kikiriki, imaš oni tamo iz Irana što dolaze, oni kikiriki, on se toga napuca, tri hrmašce za svaki sabah zgruha i kaže, šej, fitna mi, ma šej, hodi vamo, zemzema jednom heftično popi samo čašu, lis kupusa svako jutro poji, pa kad se tebi počne mantat, još da te na bauštelu podignemo, da cijeli dan malterišeš, pa šti vi to onda, jel tebi fitnati? Ma tebi je fitnati, bi grizo drvo, da ti se najest nečega. E tako je u Ramazanu, paša. Kad ti izgladniš, kad dole dođe grči, ma nemaš ti više kad, pa nam je Allah olakšao dva najveća neprijatelja. Sad je samo Allahov robe na tebi. Hoš li ili nećeš? Dobro. S druge strane, braću moja draga, rekli smo danas, ljudi iz kaburova bi dali dunjaluk, evo ovo sad povezujemo s onim što vam kažem, uzmite slobodno. Oni bi dali dunjaluk sam da dva rekata klanjaju. Šta mislite, šta bi neki meji dao da more Lejletul Kadr provesti u ibadetu? Ako bi dao dunjaluk sam za dva rekiata, kaže Boži poslanik, oni bi sad voljeli da iziđu sam dva rekiata da klanjaju više nek dunjaluk. Šta misli, šta bi dao za Lejletul Kadr? To se ne može izmjeriti. A mi smo tu da to izmjerimo. Evo, ja ako uzmem godišnji 10 dana, možda će biti plata manja 500 eura. Šta sam izgubio? 500 eura. A šta sam dobio? Dobio sam Lejletul Kadr. Ako bi meji dao za dva rekiata dunjaluk, ja dao 500 eura. Ali nisam dao za dva rekiata, ja sam dao za Lejletul Kadr. Aman, to je nemoguće opisati kolika je razlika. Lejletul Kadr, hajru min elfi šehr, noć kadera je bolja od 1000 mjeseci. Ja rab. Pa zato treba da se organizujemo. Svakako, braću moja draga, moramo opet početi s nuli. Imali smo jednu nulu, sad imamo drugu. Nama se desi da imamo naših prijatelja, rođaka, komšija, nekad naše djece, nekad i supruga, nekad i muževa.
Pa ljudi ne postite u Ramazanu. Vi sad otište iz kojeg je kog grada. Ima li u nekom gradu, počevši od Pazara, od Sarajeva, od Maglaja, od Tešnja, da u Ramazanu ne vidite niđe kafiće da ljudi sjede i da piju kafe? U gradoma gdje su muslimani, 95% stanovništvo. Pa ljudi ne posti. Kamo li da se oni natječu za Lejletul Kader? Njemu daj šerbe, mevlud, to je to i završena stvar, ideš u džennet bez polaganja računa. Pa moramo početi s nuli. Najbitniji ibadet u Ramazanu, nemo da idemo na file, ko što je naš narod tako uradio. Kod nas, daj ga, u nas, znate kako je. Ja sam dole kod Fahdove džamije, za 27. noć je puno. Niko tim ljudima nije pojasnio da 27. noć nije svake godine Lejletul Kader. Dođite si na noć Lejletul Kader, malo budite u džamiji, ponesite malo mobitel, tu i se konektujte, malo sjedite, malo na filu i hajte sad, morate da sljedeće godine raditi šta hoćete. Sve vam je Allah kaj uprostio. Alo, ba ne mere tako. Ne može, braću moja draga, počinimo sa nuli. Namaz, namaz. Post, post. Post je, braću moja draga, temelj. Vidite ovi stolova, svaki sto ima nogu. Ne može islam biti bez jedne noge. Kakav će taj islam biti? Nagit. Nama treba taj islam da na njemu stoji flaša. Da na nju možemo nešto izgraditi na tom stolu. Onako je nagit, ništa ti tu ne možeš izgraditi. Pa islam mora da ima namaz. Pa mora da ima zekijat. Pa mora da ima hađ. Mora da ima post. Mora to. Braćo, ja bih volio da se to mora olakšati. Ne mere. Mora da budi. Ok, može li se klanjati teravija ili ne može? More, paša, tu možeš preskočiti. Može li ovu? Ha, ali ovo su stvari temelji, ne može bez njih. Pa moramo, znači, početi stinuli. S druge strane, moramo, braću moja draga, imati uvijek na umu jednu stvar. Govorim ovih dana o njoj neprestano. Allah je nas stvorio. Allah je o nama neovistan, apsolutno. U hadisu muslima je došlo, kada bi svi ljudi na planeti bili kao srce najpobožnijeg insana, znači svi su pobožni, ono, full. Toliko da Allah kaže, ništa Allahu ne pomaže. Kada bi, kaže, svi ljudi bili kao najpokvareniji insan na planeti, to Allahu ništa ne šteti. Što vam govorim? Ramazan treba nama, ne treba Allahu. I što sam vam danas govorio za hađ? Nije hađ da odeš dole i ono, jesam bacio kamenčiće, bio sam. Hađ ima indirektne poruke koje tebe odgajaju. Da na onom arefatu kad vidiš one ljude, prijesednik državi, dva hrama. Tvoj šejh, neko, dva hrama. Čovjek ima firmu, ima 100 svojih uposlenika, nosi uvijek naočale, odjela, originale, auta. Taj dan je koji ti, dva hrama. A nemo da bi on kaže, dajte meni posebne hrame. Nema paša, ovi su 20 eura najskuplji. A imaju li kakvi pozlačeni, imaju li neki zlatni? Nema paša, ovi od 20, najskuplji. Tu kaže, daj mi najskuplje hrame, kaže, 100 rijala. Ima li kakav skuplji? Nema. I on stoji pored tebe, bijel koji ti. Uprašio se prašnjom koji ti. Pa šta te to treba posjećati? Sudnji dan, proživljenje. Tamo ćemo samo biti naša djela. I na refatu samo razlika je po djelima. Vidiš, imaš čovjek i cijeli dan stoji i plači. Imaš čovjek cijeli dan se slika sa devama. Između njih koji između neba i nebe. To ti je to. Tu se ljudi samo razlikuju sa, pod njihovoj vezi sa gospodarom. Tu treba, braćo moja draga, da to čovjek nauči. Pa kad ode dole između Safe i Mervi da trči, kažu, ovdje počneš trči, ovdje zaustavlja. A, mene Allah hoće, ja sam tako precizno pokuran. Ovdje krenem, ovdje zaustavljam. Neću trčati tam gdje ne treba, neću stati gdje ne treba. Pa nas uči hađ preciznost, pa nas uči hađ pokornost, pa nas uči jedinstvo, pa nas uči mnogo toga. Tako i Ramazan. Ramazan, braću moja draga, zadnja stvar Ramazana je, alhamdulillah, pa je to medicina potvrdila, jeste da mi malo naš organizam odmorimo. Tokom cijele godine kljukaš, jediš, de malo taj svoj organizam, malo nek se odmori. Ali to je, znate gdje? Tu imaš frula, pa zadnja rupa i dole još 18, dole je tu zadnja 18. rupa.
Ramazan ima mnoge druge pouke, ima mnoge druge poruke. To je medresa. Treba napraviti medresu na kojoj će se pisati Ramazan. Ramazan treba da nas uči, braćo moja draga. Lalekum tetakun. Allah Žešan kaže u Bekari, da bi se pojašala vaša Boga. Allah nam jasno rekao, ne mogu da vjerujem da ljudi o tome ne razmišljaju. Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post, kao što je bio propisan prije vas ljudima, da bi se povećala vaša bogobojaznost. Pa ako vidiš da si isti prije Ramazana i u Ramazanu, nešto ti fali. Nisi skonto Ramazan. Kaže, dosadno, najgori smo oni, kaže, 3 sata pred iftar. Tada daj serije, daj filmove, daj utakmice, sam da prođu mi ti. I tako kad radim i prije Ramazana, ti nisi skonto onda što se posti. Allah poslanik ali sad kaže, ruba sa imin. Ima puno kepostača koji postaju, nemaju ništa, svim gladuju. Glad, glad. I tako imamo ubosti koliko hoćete. On naspije kafu, tu je drina, tu je upaljač i on sam ovako bulji kroz prozor kandilji. Kandilji, požuri. I eto ga. Ja rab, ja rab. U toku dana ostavljaš vodu. A voda je halal. Ne šteti ti. Ostavljaš piće, ne šteti ti. I odmah da iftari sa nečim što je haram. Ja rab. Šta je naučio taj čovjek od posta? Ništa, vjeruj mi ništa. Pa post, braću, mene treba doživljavati ko medresu, ko školu. Pa namalo kad ti zaručio na crjeva, Allah mi je dobro. Ja, vjerujte, nekad odem u džamiju, kaže žena, ja pravim ručak. Ja se vratim, ona još pravi. Reko, ženo, meći jest. Kaže, evo za 15 minuta, ženo, meći jest. Evo, sam da zapršim čorbu. Ženo, meći jest. Ne mogu, reko, više saburat, otvaraj mi kakav narezak, daj mi paštetu, namaži mi bilo šta, trisem se. Treba se tako nekad zatri, ali u Ramazanu, men kad se zatrise, ne može, čeka iftara. Pa da malo, a, pa onda će tebi napast onaj tvoj komšija, invalid, koji se trese cijelu godinu. Pa će ti napast braća u Siriji, kad ti neko rekne, e, hajmo sad kupit za braću u Siriji brašna. Ja, rab, svi kako je meni bilo teško u toku Ramazana postiti. A on posti cijelu godinu. Onaj brat moj, ona tamo komšinca, ona nena, što su joj sinovi poginuli u ratu, nema nikog svog i tako dalje. Pa da se malo suosjetimo sa tom bjedom. Pa da malo naučimo iz tog posta. Apsolutna pokornost. Ima, navodi se primjer jednog čovjeka, vi znate u šerijetu, kad čovjek jede nešto u neznanju, da mu to Allah ga nahranio, to je došlo u vjerodostojnom hadisu. I jedan čovjek uzme veliki grožđa. I hopa, hopa, grozd, pogrozd, grozd. Ostalo samo ono jedno. Svega ga obrstio. Ja rab, ja postim. Ma veli, kad sam pojio sve, pojišću ovo jedno. I ono jedno pojde i ono mu pokvari post. Šta hoće od tebe, Allah? Apsolutno. Ok, do ovog jednog nisi znao, Allah te nahranio. Ovo jedno si ti pojio, sad si pokvario post. Hoće Allah Đelešanu da te u suru stavi. Ne, robe, jedeš do 4. Ma u 4-2 minute, ne more do 4. Iftar ti vidiš, sunce zalazi, zalazi, ono je zašlo ovako u ovoj krug i ostalo sam gore se vršica vidi. Vrate, koliko se, ja ovdje jutro spoznam 18 sati, ostala gore ova još vršica. E, vrate, ako će mi islam cijepiti, gledaj tu vršicu, daj ženo onu moju kafu, hop, pokvario post. 18 sati postio. Ne, gledaj da zađi, tek tada moraš jesti. Pa nas hoće islam da nas nauči samo šta je rekao gospodar. Ovo su meni granice. Nema dalje, ne mogu iz tih granica nikako izići. Jer je to moj gospodar meni naredio. I on najbolje zna šta meni koristi. Pa nas to treba, braću moja draga, naučiti Ramazan. Potpuno pokornost. Semina wa atana. Ko što čekamo na iftar u minutu. Isto tako mimo Ramazana, kad ti dođu neki drugi halovi i druga stanja gdje ti se ponudi neki harami, ne, ja sam onaj koji je čekao minutu da sunce zađe. Ne mogu ja danas vratiti tako lako onaj haram. S druge strane, braćo moja draga,
Ramazan je jedna dobra prilika, čak sam čitao neke izvještaje sa ove neke pedagoške strane, da kažu ti pedagozi da čovjek ako uspije 30 dana da ostavi jednu lošu naviku, on je na velikom putu da tu naviku ostavi do kraja. To je ekstra, znači. Imamo mjesec dana, evo, idem, vrate, nema 30 dana cigare, pa vidimo šta će biti poslije. Nakon 30 dana, elhamdul, ako sam mogu 30 dana, što ne mogu sve 31. dan? Elhamdul, mogu. Pa je 30 dana dovoljno navike insanu da ostavi loše navike neki. Ako sam 30 dana mogu, znate kako od nas, ono, ženo, Ramazan nastupa, iznosi alkohol iz kuće, ali tamo neđe ugrmlje stavi, prva noć, ženo, idu, donesi šišu. Ako si već 30 dana bez nje, ništa, bolan, završeno, viš da moraš bez nje. 30 dana, tu je jedan od 12 mjeseci ti si izduru. Ha, gotovo, zaboravi. E, ali kad se oni otpakuju iz lanaca, oni prvo na njega idu. Kaže, ugrmljuje. Jeli, jest, ponesi. A u njega imunitet, on bez ikakvih vakcina, on se sam trese. Ovi dok iziđu iz onaj okova njega prvog. Daj kaj prvo da staru ekipu okupimo, pa ćemo oni malo čršće poslije. Ali ovi stari, to su nam redovni pretplatnici, njih sam po jednom potiramo, oni odoše u šišu tamo, odoše da ih donesu. Pa znači, ako insan već si mjesec dana nešto ostavio, ha, to ti je najveći pokazatelj da bez toga moreš. Dobro, imamo, braću moja draga, nekoliko stvari koje želim napomenuti prije sredini dersa. Jer nismo došli još do sredini. Prvo i pokušajte iskoristiti, vjerujte, evo mi daje, smo daje i ljudi nas puno pitaju o Ramazanu. Od godine do godine se mnoga pitanja iz Ramazana zaboravi. Mi ko daje zaboravimo. Ja nekad znam nešto, neko pitanje, nekom odgovorim. Sljedeće godine, pošto mi žena inteligentnija od mene, ja kažem, ženo, šta sam u prošle godine odgovarao na ovu pitanju? Kao je to zgovorio, dobro, koju već godine odgovarao. A ja zaboravim. Tako vam isto na hađu. Ako više puta idete na hađu, ja, ženo, šta smo prošli put radili? Kao je tako, dobro, i ovećemo godine. Helemne se, u svakom slučaju, iskoristite ovaj period, imate, lamo još 7-8 dana, prije Ramazana, neku knjigu o postu, nekoliko predavanja, Safet Kudzović, propisi posta. Prije spavanja poslušaš propise, da osvježiš se šta su suneti sehura, šta su suneti iftara, šta su dozvoljene stvari, šta su haram, šta su mekruh, šta su pokuđene. I sve ti to zna. Ok, sutra dođem u situaciju da nešto moram učiniti, da znam je li to haram, je li mekruh, je li pokuđeno. Znači, obnovite znanje o Ramazanu. Isto tako, braću moja draga, ovaj mjesec bi trebao da bude mjesec našeg preokreta i naše preobrazbe. Ja ću vam spomenuti nekoliko stvari, inšallah, eto, tu je ta sredina dersa koja bi se mogla odušiti dugo, ali mi ćemo, inšallah, gledati da to zaista svedemo, da ne pređe onu tricu nikako. Prva stvar, hajmo iskoristiti ovaj mjesec svi zajedno da ojačamo naš iman i našu spoznaju o Allahu. Vjerujte, braću moja draga, sinoć nam je šejh Safet stavio ruku na ranu. Shvatili smo gdje nam je rana. Problem je u nama, nije problem u drugima. Ali dok smo mi shvatili da je problem u nama, otkada ga početi rješavati? Najbolje rješavati, počinjemo problem, da spoznamo Allaha. Vjerujte, braću. Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, uzmite sama košte, malo analizirajte njegov život. 13 godina u Mekije gradio, samo salivo, vjerujem da ovdje ima među vama ta struka, da znaju, 13 godina je samo stavljao armaturu i beton i pravio, nije uopšte izidao ništa, samo je pravio temelj. 13 godina. I on došao u Medinu za 10 godina, izidao sve što je trebao da izida. Ali 13 godina je samo armiru. Odgoj, vjera, Allah, Allah. Ja vam sad mogu navesti toliko primjera da se mi sami preispitamo gdje smo mi
i koliko je naše vjerovanje u Allaha jako. Ali nemamo vremena pa ćemo skratiti. Braćuma draga, spoznaj Allaha. Allah sve vidi. Allah sve čuje. Allah sve zna. Allah sve što daje sa mudrošću daje. Vjerujte da ove četiri stvari naučimo, naš život će se promijeniti. Da si non stop ubijeđen da Allah sve vidi. Da si non stop ubijeđen da Allah sve zna. Da si ubijeđen da Allah daje na faku. Treba za njom trčati, ali od Allaha definitivno. Allah sve što daje je s mudrošću. Vidjeli ste onog čovjeka sinu što je šest navodio prije, primjer, slomili mu noge. Ja, Rab, slomljene. Ovaj kaže, pa kaj možda u tome je hajr, kakav, hajr, slomljene se noge. Pa ga Allah sačuva da ne bude on ubica Allahovog, unuka Allahovog poslanika, ali i salatu veselam. Zato Allah je što postavio kuransku veliku formulu. Asan takrahu še'en, vahum hajru leku. Možda vi kaj nešto mrzite, a u tome je hajr. A možda, kaže, vi nešto volite, u tome je zlo. Ja sam to navodio primjer, neko se smije, neko razumije, neko ne razumije. Hoćeš se ženiti. Samo hasne. Vidio si je tamo na internetu, ona je u Photoshopu stavila tamo toliko sjaja, iz nje izvjeti, misliš hurija dženecka izišla. Znači, ona po njoj zvijezdice, po njoj ljepota, puderi, samo hasne. Odeš tamo u komšinu, kažete, znate li hasnu? Pa znamo veli hasnu. Što si bliži od nje, što si dalje od nje, bliži si Bogu. A prije na noć ustao si noćni namaz u zadnjoj trećini i vičeš sam gospodaru, ako ima za mene žena, to je hasne. Sam nek hasne bude moja. Drugi noćni namaz, gospodaru. Sve nek budu u mojem ima hasni. Ne znaš insane šta je za tebe hajr. Pa insan, braćo moja draga, spoznaja Allaha mu sve to rješava. Mudrost, nafaka, sreća, zadovoljstvo, sve se rješava spoznajom Allaha. Ashaba ubija čovjek, ubija ga. Kada je Boži poslanik poslao 70 svojih karija da idu podučiti tamo jedno pleme, pa i oni dočekali sve i ubili. Onog jednog je čovjek uzeo koplje, to su ratna velika koplja, i pogodio ga s leđa, ovako naprijed mu izišlo koplje. I on ugledao svoje koplje koje je prošlo iz njega, znači mrtav. Imao je samo toliko snage da se okrene svom ubici da ga vidi. Ali znaš šta mu rekao? Kaže, fuzitu wa rabbil kabe, kaže, valla, ja sam pobjedio. Što je pobjedio? On je pobjedio jer je spoznao Allaha. On je spoznao da je do zadnjeg svog izdisaja bio na Allahovom putu. To ti je pobjeda. To ti je uspjeh kad znaš, kad ti ne sumnjaš ko si, šta si i gdje si. To ti je najveći uspjeh u životu da znaš ko si, šta si i gdje si. A to samo moraš znati kad spoznaš Allaha. Kad spoznaš Allaha, spoznaćeš svoju malenkost. I kad on kaže moja malenkost, e jesi, paša malenkost, prava si. Da spoznaš svoju malenkost. Zato je Selef govorio, kad neko čini grije, nemoj kaže, gledaj koliki je grije. Mi smo sad naučili filozofiju, nazove šeha, kaj šeha, pa to ti je grije. Kaj šeha, je li veliki ili mali? Ako šeha se zezni, rekne mali grije. Ko da je rekao potvrđeni sunnet? Idemo, paša. Ne gleda se koliki je grije, gleda se kom je si nepokoran u tom malom grijehu. Završeno. Pa nam treba spoznaje Allah. Dobro, šta nam još treba? Treba nam spoznaje našeg poslanika, ali se. Nama je, braćo moja draga, moramo prihvatiti tu činjenicu sramota da dođu Amerikanci i Evropljani i pišu knjige kao što je bio Michael Hart i drugi. I oni pišu knjige o svjetskim velikanima i stavi na najveću ljestvicu tih velikana Muhammeda Aleyhisselama. A mi imamo dosta naših Bošnjaka, o Siriji Božjih poslanika ne znaju ništa. Kad kažemo Sira, tu mislimo i Buharija i Muslim, sve to Sira Božjih poslanika Aleyhisselatu Veselam. Pa znači, nekovu bude mjesec, braću mene, spoznaje Allaha. Nekovu bude mjesec, spoznaje poslanika, da vidim prvo kako je postio.
kako se obnašao prema svome gospodaru u Ramazanu, kako se ponašao prema drugim ljudima u Ramazanu i nakon toga proširiti te vizije kako se Božji poslanik ponašao i živio i mimo Ramazana. Dobro. Neka ovaj mjesec, braću moja draga, bude liječenje naše duše sa kuranskim mehlemom. Mi mora da znamo, braću moja draga, da je nemoguće usrećiti ljudsku dušu osim Allahovim govorom. Kaže Allah Đelešanhu, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Ko bude okrenuo glavu od moje knjige, teškim će životom živjeti. Obrnuto tome, teškim će životom živjeti, ko okrene glavu od Allahove knjige. Ko okrene glavu Allahove knjige, kakvim će on životom živjeti? Lijepim i lagodnim životom. 1+1. Kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam, ko stavi Kur'an sebi kao voditelja, da ga vodi, vodič, on će ga odvesti u vat, odvesti ga u džennet. A koga stavi, kaže, sebi za leđa, u kontekst, ne radi po njemu, ne čita, ne živi, on će ga odgurati ga u džehennem. Jedne prilike, Omer je putovo i na putu ka Meki sretni svog namjesnika iz Mekke. Kaže, gdje ćeš ti? Ti si mi namjesnik u Mekke, bolan, ku ćeš ti? Kaj im ostavio sam zamjenik. Kaže, koga si ostavio? Što bi rekli ono krajišnicu, koga? Kaže, ostavio sam jednog čovjeka koji zove se Ibnu Ebi Ebza. Kaže, Omer, ko je sa to ja rab? A ovaj namjerno kaže, pa to je Omer bio jedan rob, kaže, oslobodili ga, kaže, i sad taj oslobođeni rob, ja ga ostavio kaj dol da on, namjesnik, znači šta znači namjesnik? To vam isto u današnje vrijeme guvernir. U njegovom gradu se ne smije ništa bez njega dešavati. Stanovnicima Mekije da ostaviš čovjeka, kaže, ja je ostavio, on im dole šefira. I Arab kaže, Mekelijama, Kurešijama, Mekka, dole, Haremi, sve živo njemu povjerio. Ja kaže. Kaže, Omere, ima jedna stvar. Kaže, on dobro poznaje Faraid, kaže, i Hafiz je Kur'ana. Omer se odmah smirio. Kaže, ja sam čuo vašeg poslanika, ali ih selam, da kaže, doista Allah ovom knjigom, Kur'anom, uzdiže, kaže, jedne ljude. Već kako je ovog čovjeka uzdigo? Bio oslobođen rob, postao guvernir Mekke. Nije guvernir Njujorka, jer u nas to nema nikakve vrijednosti. Guvernir Mekke. Ali kaže, isto tako čuo sam poslanika, kaže, Allah ovom knjigom ponižava neke ljude. Ko ostaje Kur'an, Allah će ponižiti. Pa pokušajte Allah dao svako dobro u onim satima pred iftar kad ajde kažemo, insan ima slobodnog vremena, došao iz posla, očekuje iftar, uvedite sebi u praksu pola sata, sat vremena, ako možete sa ženom i djecom, čitajte prijevod Kur'ana. A čitajte na način, svaki ajde pročitajte i kažite svojoj djeci i vama, svako, šta smo naučili iz ovog ajeta? Hajde vidimo, šta nam ovaj ajet kazuje? Moću sam čitati nakon da kažeš, Boga mi, ko što je došao na jedan, pročitao Kur'an, uzu onako za heftu dana, pročitao, nemoj kaj da je Boga te šiko tumači vjeru. Pročitao sam i ja, sad taj Musaf, sve znam. Vala ja da ga upita čovjek, gdje nam nabruji 10 sura, sam naslove, od onih 114, ako bi nabruji, održi mi glavu. Ali nemoj kaže, više da mi ko išta priča o vjeri. On ne zna tefsir, on ne zna šta je derogirano, ne zna šta je derogirajući, ne zna šta je posebno, ne zna šta je, ništa on ne zna. Kaj ja sam pročitao Kur'an, ne budem više kod tumači. Sad ja znam šta ima u Kur'anu. Pa odvojite vremena, ali odgojno, odgojno, sjedi sa djecom, hajmo djece, učimo suru Hudžurat. Prvi ajet. Imamo tu pored sebe tefsir Ibn Kesir, ako nam šta zapni. Šta sine, jer je Kur'an takav, ljudi, nemojte misliti da je Kur'an neki bauk. Nešto, halo, ja ne znam čita Kur'an, kako. Nemojte jedni drugi ogovarati. Stop. Djeco, šta smo naučili iz ovog ajeta? Allah Dželšanu koji nas najviše voli nam kaže da jedni drugi ne odgovaramo. U tome je 100% sine nama hajr, dok nam je to Allah zabranio. Idemo dalje. E tako se Kur'an uči. Allah Dželšanu nam kaže Tebarak ellezi bi yedihi l-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah je svemoguć. Hajmo sine da vam babu kaže šta znači svemoguć. A babo da i sebi kažeš. Ne postoji ništa što Allah ne može. Sine, kad si bolestan, Allah te može izliječiti.
Kad imaš potrebu, Allah ti može tvoj problem riješiti. Kad hoćeš da budeš sretan, traži od Allaha, Allah će ti to da. I tako. A zašto? Allah je sve mogući. Tako se uči Kur'an. Ajet. Nek proučiš tako tri ajeta. Zaustaviš se kod njih sa svojom ženom i djecom, naučite neke stvari, dosta, vallaha je hajr. Imate predaja od ashaba, čak se neke pripisuju Abdullah ibn Omeru, da je 10 godina učio Bekaru. Arapi su imali tada inteligenciju hivza, da je on tu Bekaru za 2 dana mogu naučiti, garanci da je. Ali kaže, mi smo učili 10 ajeta, da naučimo njihovo znanje, naučili da upraktikujemo, kad upraktikujemo sad idemo novih 10 ajeta i 10 po 10. Kad je naučio Bekar nakon 10 godina, napravio, što bi rekao, slatku. Ili nešto do nas? Ne čuje se. Ugasilo nam se. Evo. Ma prit kraj, reci, ako neće ništa plavni promašiti. Gdje je otišao, Amer? Kažu, ne mogu pritisniti play, Amere. Koliko kod tebe dugmad ima, paša? Mi smo evo u vremenskoj prognozi trenutno. De, paša, odnam vam ti. Sad će ja zreti, Amer, nije to tu. Neće, aha, hoće. Pa znači, braću moja draga, pokušajte tako živjeti sa Kur'anom. Svakako, pored sebe imajte tefsir ibn Kesira, pa neka kažete ženi i djeci, hajde ova sura iza zulzilat ili ardu zilzilat, da nam pročitamo šta nam je Ibnu Kethir kazao. Pa se onda tako zaustavite. Ko uradi trun dobra, vidjet će ga. Ko uradi trun zla, vidjet će ga. I tako, tako se živi sa Kur'anom. Uopšte to ništa nije komplikovano. Allah Đelešanu je objavio Kur'an svima nama. Imaju neki ajeti gdje ćete vi zapijeti i reći, ovaj ajet zaokružiš, kažeš, ovo trebam pitati nekog šeha, hafiza, daju, nešto mi nije jasno. 100%. Mi daje najmanje ako nikako nemamo pitanja iz Kur'ana. I odmah moraš znati da niko ne uči Kur'an. Ja vam garantujem da pročitaš jednom Kur'an sa razmišljanjem. 100 pitanja ćeš imati da postaviš nekom koga sretniš. Čekaj, ovaj ajet, vanjštinom ti njega ne mereš shvatiti, nemoguće. Dok ti neko, pa tu je derogiran ajet. Alhamdulillah, nikako nisam mogao skontati. Što je ovaj ajet? Taj je ajet samo za poslanika, on ne važi za nas. Ali ti kad čitaš, naićeš na njega. I tako da, ali nas nikad niko ne pita o ajetima. Što znači, niko ne čita Kur'an. 1+1. Nema drugog objašnjenja. Ljudi da čitaju Kur'an, moraju imati nejasnoće o Kur'anu. Moraju. Ako čita lagano, ali jednostavno, znači ljudi ne čitaju Kur'an. Isto tako, ovaj mjesec, vraćam, moja draga, idealna prilika, ono, vidjeli ste kako nam je Allah pripremio ambijent za pokajanje. Šeitana nema, duša umorena, gladna, strasti umorene, onda ambijent je u Ramazanu i oni koji su slabi muslimani idu u džamiju. Ti se osjetiš da si dio neke velike, velike skupine ummeta. I onda insanu, kad si ti negdje u grupi, lakše nego sam. Pa kad vidiš ummet, svi ljudi plaću, dole upališ meku, teravije, plać, dove, one ljude, ono, kamera ga zumira, plaće, trese se. To je ambijent za pokajanja. Svaku noć ustaješ na sehur. Sehur je vrijeme beričeta, blagoslova. Uzvišeni Allah se svaku noć ugodni spušta na dunjaličko nebo, a ti si, mimo Ramazana, teško je tada biti budan. Ali u Ramazanu ti si budan, tu si. Žena dok pogrije pitu ili nešto, žena ode 2 rekiata klanjati. Valla ti ne treba 5 minuta. Uči kulhu valla na oba 2 rekiata. Ali si klanju 2 rekiata u tom blagoslovu, ispusti čelo na seđdu i zaplaće.
imam problem sa mamom, sa babom, sa zdravljem, sa nafakom. Imam problem, šta ću, čime ću u džennet ući? Plaći tu svom gospodaru. Pa je tu ambijent za teubi, za pokajanja. Nema ga boljeg u toku godini. Isto tako, ovo je ambijent, da sad malo počnemo samo, jer eno, samo što se nije poklopila sa tricom, a kasimo meso, otuda ono plaće za nama. Pokušajte napraviti konkretne korake u Ramazanu. Prva stvar, ako možete, ako hoćete, napravite neki spisak desetak vaših mahana. Ako neko ne zna nabrojati mahane, nek dođe, ja ću mu nabrojati njegovih 10 mahana. A ako zna, onda nek napiše sami kaj sebi hoću nakon Ramazana da ovih 10 su iksirane. To je konkretno. Isto tako, učinite mjesec Ramazana, mjesec milosti, rahmeta prema ženi, prema djeci, prema roditeljima. Evo, vi ste daleko. Svaki dan nazove mamu i babu. Nek oni osjeti da je Ramazan. Kažeš, eto, svaki dan, šta ima, šta ste pravili jučer za iftar, kako ste se hurli, jeste išli na travi, jesmo, šta ima inače, završimo. Sutra opet, šta ste iftarili, šta ste se hurli, jeste išli na teraviju, i opet, i svaki dan. Mi, nemamo mi, Allah, ljudi, mi nemamo šlifa, mi nemamo, nama fali odgoja. Šta misliš da ti odeš? A to se tako lako uradi. Samo mi nemamo, znaš kad nemaš ambicioznosti. Ti imaš nekoga baba, evo rećemo neko je u Maglaju, neko u Tešnju, neko u Sarajevu, i ti čovjeku dole imaš nekoga baba i kažeš, slušaj paša, otiđi prije iftara dole u neku pekaru ili negdje u neko mjesto gdje ti znaš poznato mjesto, kupi jednu plečku i zamotaj i mojoj mami za iftar odnesi. Šta misliš, Allah, kako bi to na njih djelovalo? Nije to do misa, ali je to do njih da si ti uspio to sve iscenirat, da nisi njima rekao da će to neko donijeti, to je neko drugi donio, ti na njih nisi zaboravio, ti si njih iznenadio. Nije. Tada možeš očekivati da tvoj ti babu i mama reknu, sine, Allah te nagradio. Sine, zlatni ti putevi. Si, a to treba. A to si postigao za 20 maraka. Pa vala ta babina dova ti vrijedi ko 20 kompletni švedski. A ti kupio za 20 maraka. Ali se valja to sad izmisliti, valja to skonta. To je meni za mene veća filozofija. Halo, iznenadi. I tako dalje. Pa znači, nek budi Ramazan povratka roditeljima. Nek budi Ramazan jačanja komšijski odnos. Ok, bilo je toku godine, djeca se posvadila, razbio prozor, ovo, ono, ok, Ramazan dolazi, nema nam njih, idemo komšija da se mi malo zbližimo. Prvu noć, iftar, ženo, mantije, čufte, pun tanjir svega, nagruhaj, komšita. Komšija, evo. Halo, nikad mi niko veli ništa u život nije donio. Evo, ja sam ti prvi donio. To je kod nas nepoznanica. Da vi, da neko hoće skupiti hadise iz Božijeg poslanika života, kolika je vrijednost udjeljivati hranu. I to nije došlo, udjeljivaj hranu koji je gladan, samo. Samo udjeljivanje hrani ostavlja traga na ljude. Ja imam svoje tamo neke komšije iz Saudijske Arabije koji su živili mi vrata do vrata. Nikad ih ne mogu zaboraviti samo što su mi slali hranu za Ramazan. Svaku noć, isto sahat, 5 minuta prije iftara, tuk, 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 tuk. Ono što on jede za iftar, jedeš i ti tu noć. Nemoguće da on iftari da tebi ne pošalji. I kako ću ga sad zaboraviti? Nemoguće, nemoguće. Mrki, gdje ti je baba? Aj, nemoj da te čujemo više. Mi o Ramazanu, ti nam ovdje došao, zezaš nas. Pa znači, braći moja, jačajte odnose sa rodbinom, sa komšijama. Pozovite tu svoju rodbinu, namrgođeni na vas, vehabija, bradat, žena mu zavijena, ne idu na more, ja, rab, oni koda žive u kamenom dobu, oni koda su Robinson Crusoe Amidžići, razumiješ?
zovni paša, zakolji im janje. Donesi pred njih da se napuhaju ko razumiješ stalnio i olnio. Neki kaj, ja rapom nisam liko nikad u životu rane vidio. Udri čovječe, je to je prolazno, najedi se, oči najedu i usta sve. Ali on tu kroz to gleda dunjaluk. Pod navnim znacima ono usmije, dokaži mu bolan, evo ja sam spreman da te u tebi bolan sve priuštim i da te gotivim. Ima da samo sjediš i da uživaš. Što treći? Vala što su ni vehabije dobre. Ja nisam bio boljeg iftara osim kod ni vehabija. To ti je kod nje, kad dođeš ne znaš u šta bi pogledao. On to tebi gura u usta, on ti daje, on zaliva, on gura, samo jedi, ponesi kući, ponesi za iftar, ponesi za sehur, za heftu dana ti natrpa u kese. E paš, nama je teško lišnjak nekom i dati. Božji poslanik, dođe čovjek, Božji poslanik, ali sam nimu ništa. Dođe čovjek, kaže, dao mi je poslanik, deva i ovaca koliko može stati između dva brda. Kaže, ljudi, čovjek primio islam zbog toga, ošao svom narka, ljudi, idite dole, dole se, kaže, dijeli, taj Muhammed, kaže, dijeli ko onaj ko se ne boji siromašta. Znate šta to znači? Kad imaš toliko para, koliko vidi god dadnim, ne mogu i podijeliti. E tako je poslanik, tako ga upisali ashabi. Kaže, on dijeli, ono, nako dijeli ko onaj ko se ne boji siromašta. U smislu, ja imam, sad zamislite kad čovjek ima milijardu. Paš on kad dadne ovome 1000, ovome 100 hiljada, ovome 1 000 000. To od njegove milijarde nije okrnjilo trun. E tako je poslanik udjeljivo, kuda ima milijarde. A zato ga ljudi voli. Zato nas ljudi ne voli. Islam, islam, Allahu ekber, diži ruke, nikab, nikab, ostavi bolan to sebi privatno. Daj, čini ljudima dobročinstvo. Ljudska duša i ljudi, moreš pričati šta hoćeš. Ljudsku dušu je Allah stvorio da voli da joj neko čini dobročinstvo. Iz toga samo izlaze aligatori i lavovi. Mimo toga svat planeta i kad nekom nađe dobročinstvo, on to voli. Prvi iftar reži, drugi iftar mjauče, treći iftar temilki. To ti je, ne mere drugačije biti. Pa s komšilukom, pa s rodbinom, pa s prijateljima. Isto tako, prošlo je 3 sata. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك